Novoizabrani saziv tužilačkog savjeta je na prvoj sjednici odlučio da raspiše javni poziv za izbor novog vršioca dužnosti vrhovnog državnog tužioca. Dali smo rok od 5 dana za dostavljanje tih prijava, odnosno iskazivanje interesovanja. Mislim da neću pogriješiti ako kažem da time šaljemo poruku ohrabrenja svima onima koji smatraju da ne samo ispunjavaju te uslove, nego da tu funkciju mogu da vrše na odgovarajući način, da to zaista i učine. Prema novousvojenom zakonskom rješenju, vršilac dužnosti ne mora biti iz redova tužilaca, već je dovoljno da ima radno iskustvo od najmanje 15 godina kao državni tužilac ili sudija ili najmanje 20 godina na drugim pravnim poslovima. O tome ko će biti nasljednik aktuelnog VD-a VDT-a Dražena Burića, tužilački savjet raspravljaće u nastavku sjednice koja je zakazana za 5. februar. Odlučili smo znači, da na ovom prvom dijelu, ajde da kažem, danas održane sjednice, ne konstatujemo prestanak mandata aktuelnom predsjedniku tužilačkog savjeta, već ćemo to uraditi na sjednici 5. februara kako bismo izbjegli, bez obzira na različita tumačenja, bilo ih je među članovima tužilačkog savjeta, kako bismo izbjegli bilo kakvu situaciju u kojoj je Vrhovno državno tužilaštvo makar i tako privremeno i kratko ostalo bez vršioca dužnosti Vrhovnog državnog tužioca. Do ovog kompromisnog rješenja došlo se i nakon što je Burić tokom sjednice rekao da ne zna kako bi izgledao javni poziv za izbor VD-a VDT-a, jer u zakonu i poslovniku tužilačkog savjeta navodno nema pravne norme koja to reguliše. On je također ocijenio da mu se nasilno prekida VD mandat koji bi trebalo da traje do izbora novog VDT-a. Za zamjenicu predsjednika tužilačkog savjeta danas je izabrana tužiteljka Đurđina Ivanović. I ona se usprotivila predlogu uglednih pravnika i NVO sektora da se raspiše javni poziv za izbor VD-a VDT-a i tražila da se on izabere danas. Ivanović kao ni Burić danas nisu htjeli da daju izjavu za medije. Prije početka sjednice članove tužilačkog savjeta ispred zgrade tog tijela sačekao Nedjeljko Mašnić, čiji su otac i brat stradali u saobraćajnoj nesreći prije 3,5 godine na putu Nikšić-Plužine. On već neko vrijeme tvrdi da je tužiteljka Sofija Lukovac napravila brojne propuste u ovom slučaju i traži od novog saziva savjeta da je zbog toga kazne. Danas smo ovdje prvenstveno zbog pravde i da se u ovom postupku koji se vodi protiv mehanizacije i programat, dođe do istine. A to je da je gradilište koje su oni radili skinuti asfalt u mjestu Papratnih Brijeg, gdje su poginuli naš otac i naš brat, bilo potpuno neobezbijeđeno. I da se za tu činjenicu, da je ova tužiteljka htjela da prikaže to gradilište kao obezbijeđeno, ista kazni. Uprkos velikom interesovanju, današnjoj sjednici mogli su da prisustvuju samo dva predstavnika medija i civilnog sektora koji su se prvi akreditovali, jer kako su nam saopštili iz PR službe, za ostale nije bilo mjesta zbog epidemiološke situacije.